Morning and living a prep ok. Mae gen nhw'n fwm Dark Archives. Non-fiction kniga o, ne bi sfera oli, knigama u vezeni mu ljudsku kožu. To jest, kako se to službeno kaže, antropodermna bibliopegija. Megan Rosenblum je knjižničarka koja je odlučila početi baviti istraživanjem knjiga uvezenih u ljudsku kožu, kako nastaju, tko ih je radio, gdje ih se sve može naći, koliko ih u stvari postoji i tako je nastala ova knjiga. Znači, kroz ovu knjigu saznaćete sve i svašta, neke nužno, ne možda pretjerano, pa ima tako pomalo uznemirujućeg sadržaja, recimo, kad saznate od koga su sve ponekad znali raditi te knjige i s kojim razlozima. Ali generalno, apsolutno zanimljiva knjižica za sve vas koji imate, eto tako, mrvicu morbidne znatiželje. Megan Rosenblum, Dark Archives.